Predstavnici gradske uprave upoznali su ambasadora Turske u Srbiji sa investicionim potencijalima grada. Firme koje već posluju u industrijskoj zoni su garant da je Subotica pogodna za strane investicije, istakao je gradonačelnik. Bilo je reči i o saradnji po pitanju tekstilne industrije i ulaganjima u turizam. Verujem da je ovaj početak jedne dobre, iskrene, prijateljske saradnje, ali ono na čemu mi insistiramo i što bismo voljeli da u narednom periodu gradimo, to su, da kažemo, dvostrani odnosi, odnosno dvostrana saradnja koja će podrazumevati zajednički interes jedne strane Subotice kao grada koji pruža mogućnost za investicije i samim tim realizuje svoje razvojne planove i smanjuje nezaposlenost i naravno Turske, odnosno turskih investitora kroz dobre mogućnosti koje grad pruža. Imali priliku danas prvi put da teme koje su već tu rečene načnemo i da dobijemo jedno obećanje sa njihove strane da će ta saradnja da se nastavlja u buduće na svim segmentima, na svim poljima, znači ne samo ekonomije nego i kulturne i ostalih polja našeg delovanja, našeg života. Ambasador Turske u Srbiji je rekao da je prvi put u Subotici i da je zadovoljan što se nalazi u gradu koji je primjer tolerancije i multikulturalnosti. Vlada Turske podržava sve projekte koji se odnose na Koridor 10, jer godišnje oko 800.000 Turaka putuje tom rutom. Pokrenuta je ideja da se rade projekti saradnje ljudi sa ljudima po pitanju kulturne razmene. Na tragu onoga što je gradonačelnik rekao, zaista u Turskoj postoji veliko interesovanje među potencijalnim investitorima za dolazak u ovaj region, da ulože ovde. Nakon posete gradskoj kući, ambasador Turske, kao i predstavnici lokalne samouprave, prisustvovali su molitvi u islamskoj zajednici u Subotici, čije je sedište u džamiji, povodom Kurban Bajrama, jednog od najznačajnijih muslimanskih praznika.